Iran je utorak pokrenuo napad balističkim projektilima na Izrael, koji je osudio ministar spoljnih poslova Srbije Marko Đurić i pozvao na okončanje nasilja kao jedinstveni dogovor međunarodne zajednice u znak podrške miru i bezbednosti. Đurić je dodao da je Srbija uz jevrijski narod u ovim teškim trenucima. Bezbedonosna situacija na teritoriji autonomne pokrajine Kosova i Metohije je nestabilna i osjetljiva zbog jednostranih i provokativnih poteza privremenih institucija u Prištini, kako je istakao načelnik generalštaba Vojske Srbije Milan Mojsilović prilikom sastanka sa komandirom KFOR-a Ozkan Ulom Tašom. Mojsilović je istakao da ovi potezi imaju za cilj promene etničke strukture na severu pokrajine. Mojsilović i Ulutač su na oproštenom sastanku razgovarali o aktualnoj bezbednosti na situaciji teritorija Kosova i Metohije, kao i dometima saradnje Vojske Srbije i KFOR-a. U pripremi novi paket novca za poljoprivredu, kako je u Novom Sadu naglasio premijer Srbije Miloš Vučević, u državi nema skrivenog novca koji bi se mogao naći za sve zahteve, ali se približavamo tome da ćemo davati gotovo 32.000 dinara po hektaru, dok Hrvatska, koja je članica Evropske unije, za ove namene izdvaja 300 evra, istakao je Vučević. Također je napomenuo da poljoprivrednici traže još 250 evra po hektaru zbog suše, da budu oslobođeni zakupa za poljoprivredu zemljišta, kao i da se danas nastavljaju razgovor o prisustvu ministarstva poljoprivrede, odnosno ministra poljoprivrede Aleksandra Martinovića i savjetnika predsjednika države, kao i njegovog kabineta. Juče je potpisan ugovor za izgradnju pešačko-biciklističkog mosta u Novom Sadu. Ugovor su potpisali ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić i direktor kompanije Shandong za Evropu Wei Yiming. Vesić je izjavio da će to biti treći novi most u Novom Sadu, budući da se dva već grade, i to jedan kod Petrova Radina na Fruškogorskom koridoru, a drugi u nastavku Bulevara Evrope, kao i da se ta tri mosta finansiraju iz budžeta ukupne vrijednosti 360 miliona evra. Cena gasa za domaćinstva je regulisana i neće se menjati, i također neće biti bitnih izmjena cene za privredu, kako je naglasio generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović. Ovom prilikom Bajatović istakao i da se remont gasnog čvorišta u gospodinjcima, koji je predviđao zamenu ventila, odlaže za proleće. Bajatović je napomenuo da, iako je najavljeno preduzeće Transport Gas i Srbija Gas odustaje od remonta gasnog čvorišta u gospodinjcima, tako da neće biti nikakvih prekida u snabdevanju gasom u Vojvodini. Javno komunalno preduzeće Gradska toplana Velika Plana u saradnji sa Srbija Gasom nastavlja radove na priključenju građana na distributivnu gasnu mrežu na teritoriju opštine Velika Plana. Trenutno se radovi izvode u Krnjevu. Predsjednik opštine Srahnja Pavešković izjavio je kako je priključenje na ovu mrežu važan korak u poboljšanju kvaliteta života naših građana, kao i podizanju energetske efikasnosti. Opština će nastaviti da ulaže u razvoj infrastrukture kako bi svaki stanovnik imao pristup ovom vidu energije, istakao je Pavešković. Za petak, 4. oktobar, predsjednik Skupštine opštine Velika Plana Dušan Marić zakazuje 8. redovnu sednicu Skupštine opštine u 8 časova. Prema predloženom dnevnom redu pred odbornicima su pitanja koje se odnose na opštinski štab za vanredne situacije i njegov budući rad. Odluka o rasporedu dobiti iz 2023. godine za javno komunalno preduzeće Miloš Mitrović i javno komunalno preduzeće Gradska toplana također su na dnevnom redu. Kako su izjavili iz opštine Velika Plana, juče su započeti radovi na sanaciji delova površine između teniskih terena i mini pič terena prilaz sportskom ulazu hale. Površina se nasipa grebanim asfaltom, čime se vrše pripreme za predstojeći zimski period. Slijedi promjena vremena, svežije sa kišom i grmljenom bit će do kraja sedmice uz temperature ispod 20 stepeni. Povremeno se očekuju obilne padavine, naročito u petak. Početkom sljedeće sedmice uslijedit će stabilizacija vremena.